Međunarodni dan volontera, 5. decembar, proglasila je Generalna skupština Ujedinjenih naroda 17. decembra 1985. godine. Od tada se svake godine 5. decembar obilježava kao Međunarodni dan dobrovoljnog rada za ekonomski i društveni napredak, odnosno Međunarodni dan volontera. Cilj je sve aktivnosti volontera i njihov dobrovoljni rad učiniti vidljivim na lokalnom, nacionalnom i međunarodnom nivou. Nakon velikih majskih i augustovskih poplava koje su zadesile Semberiju, veliki broj mladih je kroz volonterske organizacije, ali samostalno učestvovao u volonterizmu, a najveći broj njih je bio angažovan putem Crvenog krsta. Počeo sam da se bavim volonterizmom, to jest omladinskim aktivizmom, početkom ove godine u februaru, tako što sam otišao na jedan seminar za koji uopšte nisam znao da postoji, nisam znao šta znači uopšte seminar, preko omladinske grupe Helsinškog odbora, čiji sam sad koordinator. To je takva slučajnost. I ovo priznanje, ova nagrada koju sam dobio od gradske uprave i od gradonačelnika grada Bijeljine, zaista je velika čast za mene kao jednog mladog čovjeka i kao najmlađeg od svih volontera koji su bili u konkursu. I zaista mi je drago što ja kao mlad čovjek mogu da nekim svojim, hajde da kažem, kvalitetima, znanjem i nekim iskustvom mogu da doprinesem gradu.